Šumska jagoda je višegodišnja zeljasta biljka koja raste gotovo svuda, kako na livadama, pašnjacima, tako i na padinama i šumskim čistinama. Na našim prostorima srećemo dve vrste ovog roda, kitnjaču koja izraste do 40 cm u visinu i pucavicu. Rađaju od maja do avgusta. Šumske jagode su samo jedna od 400 do sada poznatih vrsta jagoda. Ovo voće bogato je vitaminom C, u toj meri jedna šaka šumskih jagoda zadovoljava dnevne potrebe organizma za ovim vitaminom. Pored toga, ona sadrži vitamine B grupe, vitamin E, karoten, kalcijum, kalijum i fosfor. U šumskim jagodama ima više gvožđa nego u domaćim, zbog čega se posebno preporučuje malokrvnim osobama. Prisustvo mangana u jagodama povoljno utiče na kompletan metabolizam, na mozak, na nervni sistem, krv i na koštanu masu. Šumske jagode sadrže i elaginsku kiselinu koja sprečava prelazak zdravih ćelija u maligne. Da bi se što bolje sačuvale hranjive i lekovite materije, šumske jagode treba samo na kratko prati, nikako pod jakim mlazom vode i to neposredno pre jela. Jagoda kao lek preporučuje se za lečenje zatvora i tegoba koje se nazivaju lenja crijeva, zatim za lečenje reumatizma, jetre, anemije i nervoze. Šumske jagode uspešno otklanjaju simptome prolećnog umora, pročišćavaju organizam, neguju kožu lica i tela, a mogu ih upotrebljavati i dijabetičari. Jedina mana ovog voća jeste ta da kod osetljivih osoba može izazvati alergijsku reakciju. Šumske jagode pospešuju cirkulaciju pa mogu biti i dobar saveznik u borbi protiv celulita. U narodnoj medicini preporučuje se i za lečenje gihta, malaksalosti, hemoroida, ateroskleroze i snižavanje krvnog pritiska.